الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا اهدنا لما هو خير لنا في حياتنا وفي آخرتنا. ربنا إنه لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala i zahvala pripadaju Allahu uzvišenom. Neka su salavat i selam na posljednjeg Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve one koji slijede njihov put do sudnjega dana. Moleći Allahu uzvišenog u ovoj noći da i nas učini od onih koji će se pridružiti toj skupini ljudi. Prije nego li krenemo sa današnjim hadisom koji je na redu, volio bih da se kratko osvrnemo na ajete koje često čujemo kako u svakodnevnom životu, pogotovo kada dođu teška iskušenja, kako za nas na ličnom planu, tako i za umet općenito. Ovih dana prolazimo teže dane kao umet i često čujemo da poslije poteškoće dolaze olakšanje. Međutim, na neki način proučimo taj dio, fa inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra, doista nakon teškoće dolazi olakšanje, pa Allah ponovo to potvrđuje, da nakon teškoće dolazi olakšanje. I stvarno jeste tako. Međutim, nekako tu prestanemo citirati i posljednja dva ajeta ove sure rijetko su ikada predmet tumačenja i predmet govora o tome. A zapravo ta posljednja dva ajeta te sure, Allah Dželešanu kao da nam daje smjernice šta to mi trebamo uraditi da bi to obećanje iz prva dva ajeta, fe inne me'al usri yusra, inne me'al usri yusra, šta to mi kao ljudi, kao njegovi robovi, kao sljedbenici Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, šta to trebamo činiti da bi to obećanje iz ta dva ajeta bilo ostvareno i imalo smisla da očekujemo tako nešto. Allah Dželešanu kaže, fe iza feragte fensab, wa ila rabbike fergab. Kad čim završiš jednu aktivnost, jedan posao, jedan projekat, bilo šta, fen sab. Bukvalno nasabe znači umoriti se. Dakle, odmah se pokreni i posvijeti se nekom drugom poslu ili ibadetu. Dakle, istog trenutka bez gubljenja vremena. Wa ila rabbike fergab, i čineći to, usmjeri se jedino prema svome gospodaru. Drugim riječima, ako hoćeš da promijeniš stanje u kojem se nalaziš iz poteškoće u olakšanje, nije dovoljno samo citirati ajete i čekati skrštenih ruku da se to dogodi. Već se zapravo od nas traži da budemo proaktivni, da pokušamo sve što je do nas, da uradimo sve što je do nas, da čim završimo jedan posao, da pokrenemo drugi, da pokušamo sve dok ne uspijemo i sve dok ne budemo oni ljudi koji će donijeti promjene u svome društvu. Bilo to na ličnom planu, bilo to samo na nivou porodice, bilo to na nekom većem nivou za grad, mahalu, državu ili bilo šta drugo. Ovaj ajet nam zapravo oduzima mogućnost da krivimo sistem, državu ili bilo koga drugog ili trećeg, jer država, ako kažemo da je kriva za nezaposlenost, možemo biti donekle u pravu. Međutim, za besposlenost ne može biti kriv niko doli mi sami. Dakle, nije sve na sistemu, nije sve na državi, nego zapravo promjena počinje od pojedinca kao takvog. I Allah Dželešanu nam zapravo ovdje obraća nam se bukvalno u drugom licu i kaže fejda feragte, kada ti završiš, fansab, odmah se posvijeti nečemu drugom i ne dozvoli sebi da hodaš u prazno. A u drugom, to jest u posljednjem ajetu, kaže wa ila rabbike fergab, daje nam zapravo smjernicu, dakle u prvom ajetu nam daje smjernica šta to trebamo raditi da bismo promijenili stanje iz poteškoće u olakšanje. A u posljednjem ajetu nam zapravo objašnjava na koji način da to radimo, čemu da se posvetimo, na čemu treba biti naš fokus dok radimo aktivno i proaktivno. Dakle, sve što budemo radili, svaki posao koji budemo započinjali, naše studiranje, naše pokretanje raznih poslova, biznisa, nebitno šta god budemo radili na ovome svijetu, da to bude žudeći za licem gospodara svjetova, tražeći njegovo zadovoljstvo i tražeći da on bude zadovoljan nama i tražeći da služimo umetu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ako smo uzeli knjigu da učimo, neka to bude ikra bismi rabbike ledi halek. Čitaj ime onoga koji te je stvorio.
Ako smo pokrenuli neki posao, naravno, gledat ćemo je li profitabilan, analizirat ćemo, sve ćemo poduzeti šta treba, radit ćemo ako treba dan i noć, to nije problem. Međutim, ako to postane samo sebi cilj, onda smo zapravo izdali ovaj posljednji ajet. Jer zapravo cilj nam treba biti da olakšamo sebi, da se zbrinemo za svoju porodicu, da budemo na usluzi svojoj državi, svojoj zajednici, umetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da promijenimo stanje u društvu, da pokažemo mladim ljudima i za sebe da postoji mogućnost da uspijemo. Neka to budu neki viši ciljevi koji su vezani za zadovoljstvo Allaha dželešanuhu, a nakon toga neka ide profit i ostale stvari koje se svakako podrazumijevaju i bez kojih naravno ne bi ni bilo smisla to raditi. Međutim, kada ovo razmatramo na našem svakodnevnom nivou, politički gledano i duhovno gledano, kako naša zemlja, tako i umet u cjelini, prolazimo teške trenutke, pogotovo vidimo šta se evo u zadnjih 32 dana bukvalno dešava naše braći i sestrama u Palestini, a nije tako davno kada se to dešavalo nama upravo ovdje na ovim prostorima iz ovih naših brda okolo koje danas gledamo i gdje idemo na zimovanje i slično, padale su na isti način granate po nama kao što danas padaju po našoj braći i sestrama, kako u Palestini, tako u Sudanu, Jemenu i drugim mjestima gdje žive muslimani. Pa se postavlja pitanje šta mi kao pojedinci činimo da se to promijeni, osim što citiramo te ajete, osim što dovimo i priželjkujemo da nakon teškoće dođe olakšanje, šta činimo kao pojedinci i šta čine oni koji imaju moć u svojim rukama. Ja neću donositi zaključak šta činimo, nego ću samo navesti jedan primjer, pa neka nam to bude zapravo pokazatelj šta činimo. Mi zapravo vidimo da danas muslimanska Gaza pati od nestašice nafte, iako je većina naftnih zaliha zapravo u rukama muslimanskih zemalja. Dok s druge strane Izrael, koji nema svoje zalihe nafte, ne gasi svoje avione bombardujući civile u Palestini. Pa sam samo kratko istražio kroz nekoliko minuta odakle uzima Izrael naftu. Top 3, dakle, uvoznika nafte u Izrael su prvo Azerbejdžan na prvom mjestu, zemlja dakle u kojoj se stanovnici te zemlje 93 do 99% izjašnjavaju kao muslimani. Na drugom i trećem mjestu su Amerika i Brazil. Amerika većinu svoje nafte uzima iz Kanade, a Kanada većinu svoje nafte uzima iz Saudijske Arabije i Alžira. Brazil također 1/3 svoje nafte uzima iz Saudijske Arabije. Tako da generalno gledano, direktno ili indirektno, avioni koji neprestano rade nad Gazom su zapravo napunjeni gorivom koje je došlo iz ruke nas, muslimana. Na ovaj ili onaj način, možda zvuči bolno, ali to je zapravo činjenica. I mi kao pojedinci možda na to ne možemo utjecati, ali oni koji mogu utjecati, koji mogu zaustaviti to, to nažalost ne čine. Dakle, zaboravili smo, ili smo zaboravili prvi ajet i ne radimo dovoljno, ili kada radimo dovoljno, to činimo tražeći neke druge interese, a ne ono što Allah od nas želi. Molim Allah da nas učvrsti, da se prestanemo brinuti samo za sebe, već da se brinemo za stvari ummeta, jer znamo da nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio da ko ne brine brigu ummeta, taj i nije od ummeta. Da budemo od onih koji se bore lično, koji se trude da odgoje generacije koje će se boriti za umet, koji će ostaviti za sebe oni koji će biti jači od nas i koji će se hrabrije i ponosnije boriti kako za ovu zemlju, tako i za umet općenito, i da nikad ne dozvoli da jedan fenig iz našeg džepa ode u ruke neprijatelja koji ubija i proljeva krv muslimana. Da se dovom ili fatihom sjetimo imama Buharije i svih prethodnika koji su nam donijeli din islam. Ridan ilahi fatih. Došli smo do 1044. hadisa u zbirci imama Buharije, u kojem se kaže sljedeće. Hadesena Abdullah ibn Meslame an Malikin an Hishamin ibn Urwa an Abihi an Aishata annaha qalat khasafati ash-shamsu fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa salla Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bin nas
Pričao nam je Abdullah ibn Mesleme, prenosivši od Malika, a on od Hišama ibn Urve, koji je prenosio od svoga oca, a on od Aisha radijallahu anha, da je rekla, za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem došlo je do pomračenja sunca, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao ljudima namaz. Faqama fa atala al-qiyam thumma raka'a fa atala ar-ruku' thumma qama fa atala al-qiyam wa huwa dun al-qiyam al-awwal. Kaj pa je ustao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i dugo je stajao na kijamu. Zatim je otišao na ruku i također na ruku bio dugo. Zatim je ponovo ustao na kijam i bio je dugo, međutim kraće nego prvi put. Thumma raka'a fa atala ar-ruku' wa huwa dun ar-ruku' al-awwal. Pa je ponovo otišao na ruku, međutim taj drugi ruku je bio kraći od prvog rukua. Thumma sajada fa atala sujud. Zatim je pao na sejdu i dugo je bio na sejdi. Thumma fa'ala fi rak'ati thaniyati mithla ma fa'ala fi al-ula. Zatim je ustao na drugi rekat i učinio isto ono što je učinio na prvom rekatu. Thumma sarafa wa qad injallat ash-shams. Zatim se okrenuo, a sunce se već, dakle, pomračenje sunca već bilo prošlo. Fa khataba an-nas fa hamida Allah wa athna alayhi thumma qal. Pa se obratio ljudima, zahvalio se Allahu i pohvalio ga, a zatim je rekao: Inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayati Allah la yanhasifan li maut ahad wa la li hayati. Fa idha ra'aytum dhalika fad'u Allah wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu. Kaže, doista su mjesec, doista su sunce i mjesec dva Allahova znaka. Ne pomračuju se, ne dešava se nikakva promjena na njima zbog nečije smrti niti zbog nečijeg života. Pa kada vidite da se to dogodi, dovite Allahu, veličajte ga, klanjajte i udjeljujte sadaku. Summa kale, ja ummete Muhammedin, Wallahi ma min ahadin agjeru min Allahi an jeznije abduhu au teznije emetu. O ummete Muhammedov, tako mi Allaha ne postoji niko ljubomorniji od Allaha Đelešanuhu kada njegov rob ili robinja počine zinaluk i grije. Ja ummete Muhammedin, Wallahi lev ta'lamuna ma a'lam, le dahiktum kalilan, wa le bekejtum kathira. O umete Muhammedov, tako mi Allaha, kada biste znali ono što ja znam, malo biste se smijali, a mnogo biste plakali. Ovaj hadis ima mnogo aspekata o kojima bi se moglo govoriti. Onaj koji je najočitiji jeste da zapravo prilikom pomračenja sunca sunnet je poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se klanja namaz na način koji je opisan u hadisu. Na tome se nećemo zadržavati, nego bih volio da obratimo pažnju na tri druga aspekta koje možemo naučiti iz ovog hadisa i kojima nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem direktno ili indirektno podučava govoreći ove riječi. Prva stvar na koju bih volio da obratimo pažnju jeste zapravo mistifikacija vjere. Kada se u vjeru unosi nešto što njoj ne pripada, kada se neki događaj, dešavanja tumače onako kako je nama čef, kako bi to pripisali ili prizvali sebi neku posebnost ili tome slično. Islam je sam po sebi poseban, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sam po sebi poseban i ne postoji nikakva potreba da se, ne znam, u oblacima ispisuje neki znak, ime ili tako dalje, pa da mi tome likujemo, da se radujemo kao eto, to je naš znak posebnosti. To je samo znak naše slabosti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam jasno poručuje: sunce, mjesec i sve druge pojave, dakle, koje se događaju na ovom svijetu su samo Allahov znak i one slijede zakonitosti koje Allah učita u njima. Dakle, nema potrebe da govorimo da je nebo plakalo za nekim ili za nečim, da se to i to desilo zbog toga i toga. Dakle, to su Allahove zakonitosti i ne treba mistificirati vjeru i ne treba od nje praviti neke šifre ili nešto što treba tumačiti gledajući neke prirodne događaje. Druga stvar, pomračenje sunca se može također posmatrati kao iskušenje na koje mi ne možemo utjecati. Dakle, onog trenutka kada je došlo do pomračenja sunca, čovjek, da je ne znam kakvu moć ima u svojim rukama, dakle, ne može to promijeniti. Jedino što može jeste stati i sačekati
da se to otkloni. Također, za nas pojedince koji nemamo nikakve poluge moći u svojim rukama, postoje stvari iskušenja na koje ne možemo direktno utjecati. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu zapravo daje uputstva šta trebamo raditi u onim situacijama kada se nešto u našem životu dogodi na šta mi ne možemo utjecati. Dakle, ove savjete možemo isključivo primijeniti samo kada ne možemo ništa utjecati. Pa kaže 4 stvari. Dovite Allahu, veličajte ga, klanjajte i udjeljujte sadaku. Dakle, ove 4 stvari možemo raditi kada nas zadesi nešto, a mi to ne možemo fizički promijeniti. Ovo što se događa u Palestini, u Jemenu, u Sudanu ili bilo gdje drugo muslimanima svijeta, za nas pojedince zapravo, uglavnom to je sve što možemo uraditi. Dovite Allahu Đelešanuhu, nadati se promjeni, veličati Allaha Đelešanuhu i udjeljivati onoliko koliko možemo da učestvujemo u pomaganju tim ljudima koji prolaze ta teška iskušenja koje se dešavaju. Međutim, ovi savjeti se ne odnose na one koji mogu nešto uraditi, koji mogu promijeniti to stanje, jer je svako zapravo odgovoran onoliko koliko mu je Allah dao. Onaj koji može zaustaviti prodaju nafte Izraelu, dakle, za njega nije dovoljno da udjeli sadaku, za njega nije dovoljno da dovi, makar cijeli dan proveo na sećdi. Dakle, onog trenutka kada možemo nešto uraditi konkretno da promijenimo situaciju, naše dove, koliko god dugo trajale, nemaju smisla. Jer prvo dolazi dova djelima, a tek onda dova riječima. Dakle, tevekul oslanjane na Allaha Đelešanuhu može doći i može imati smisla tek onda kada uradimo sve što je do nas, kada iscrpimo sve mogućnosti i kažemo Allahu naš, dotle je naša snaga, sad počinje tvoja koja nema granice. Dakle, sve dok ne uradimo ono što je do nas i dovimo Allahu da se nešto promijeni, to su uzaludne dove koje neće biti primljene nešto, ne zbog toga što Allah ne prima dove, nego zbog toga što ju upućujemo na neispravan način. Treća stvar koju bi volio da obratimo pažnju, s tim ćemo ako Bog da i završiti, jesu riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Ja ummete Muhammedin, lau ta'lamuna ma a'lam, la dahiktum qalilan wa la bakaytum katira. Kada biste znali, ummete Muhammedov, ono što ja znam, kada biste vidjeli sve ono što sam ja vidio, malo biste se smijali, a puno biste plakali. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem su tokom života prikazane kazne džehennemske i radosti džennetske. I on je vidio kako će koji čovjek biti kažnjen shodno svojim djelima. I znao je i uvijek je bio svjestan da tamo džennet i džehennem postoje. Sad zamislimo jednu situaciju. Zamislimo da je džehennem uvijek pred našim očima. Podignemo glavu gore prema Trbeviću i tamo stoji kao neki live stream džehennem. Bi li iko od nas mogao rahat piti kahvu, šetati po čaršiji i družiti se, a zna da je tamo džehennem? Malo ko bi od nas imao srca da onako da se smije i da rahat bude i radi ono što radi. Također zamislimo da je tamo džennet, da možemo vidjeti. Da li bi iko od nas dopustio sebi da možda padne u neko stanje tuge, depresije, kad vidi šta ga čeka od ljepota tamo? Malo bi se ko od nas sekirao. Međutim, ono što je naš problem jeste da često zaboravimo da iako ne vidimo džehennem i džennet onako kako vidimo planine, oni su tamo i postoje, to je stvarnost. Dakle, džennet i džehennem su stvarnost koja postoji. Često zaboravimo, dakle, upadnemo u dunjalučki vrtlog, vrtimo se, ganjamo svoje poslove, što je sasvim ljudski, i zaboravimo da je to tamo stvarnost. Mislimo da su to tamo neka predavanja, sjetimo se toga na predavanju i čim izađemo iz džamije, zaboravimo da je to zapravo realnost koja nas čeka shodno našim djelima. Ne shodno nekim drugim događajima, nego taman onako kako mi budemo djelovali na ovome svijetu. I ovdje bi samo volio kratko da se osvrnemo na događaj koji se, na genocid koji se vrši, dakle, u Gazi, u Palestini, i da povežemo sa riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem: kada biste znali ono što ja znam, malo biste se smijali, a mnogo biste plakali. Zamislite sad kad bismo mogli vidjeti hiljade i desetine hiljada Palestinaca kako idu prema svome gospodaru kao šehidi, jedva čekaju, rado bi se ponovo vratili da legnu i da poginu.
kad su vidjeli kolika je nagrada Allaha Dželešanu? Bi li ko od nas bio tužan u tom momentu? Vidjeli bismo hiljade dječice kako se igraju u društvu poslanika Ibrahima alejhi selam, umjesto da se boje da gladuju u Palestini koja se stalno bombardira. Iz tog aspekta prestali bismo se sekirati. Također vidimo zulumčare, nepravedni Izrael i njegove saveznike koji čine zlo i likuju što to čine, dakle dobro im ide, uspijevaju u svojim naumima. Zamislite kada bismo vidjeli njihovo stanje na ahiretu u džehennemu. Sjetimo se riječi Allaha Dželešanu u suri Nisa koji govori da će im goriti kože, a zatim će im biti podarene druge kože kako bi ponovo, nanovo i nanovo stalno osjećali bol goriti u paklu. U hadisima se spominje kada smrt će im dolaziti sa svih strana, ali oni neće moći umrijeti. Dakle, naša braća Palestinu, Sudanu, Jemenu i svugdje drugo umiru jednom. I Palestinci gube dakle život na ovom svijetu, to je bolno i činjenično stanje. Međutim, oni koji su stali uz Izrael, oni zapravo gube onaj svijet, a to je onaj vječiti gubitak koji se ne može popraviti. Naša braća Palestinci, inšala, idu kao šehidi i oni su poput onoga sahaba koji u trenutku kada mu je zadan smrtni udarac mačem rekao fustu wa rabbil Kaaba. Pobjedio sam tako mi gospodara Kaabe. Pa je kasnije ubica koji ga je ubio prešao na islam jer bilo mu je zanimljivo kako je on to pobjedio u trenutku kad ga je neko ubio. Tako su i naša braća zapravo Palestinci, taj ashab koji u trenutku kada umire zapravo može reći pobjedio sam, a mi koji to možemo spriječiti ako možemo, a to ne činimo, mi smo ti koji smo izgubili. Ja molim Allaha Dželešanu da nam podari svijet, da sve ovo što sam rekao zapravo se odnosi na onaj svijet. To nikako ne znači da mi trebamo prestati da se borimo, da pobjedimo zulumčare, da zaustavimo zlo i da nam život na ovom svijetu protekne čineći dobro, a ne da budemo topovsko mjesto za neprijatelje. Dakle, to nikako ne znači to, već samo utjeha koja će nam dati snage da nastavimo dalje, da odgajamo naredne generacije koje će inšala biti snažne od neprijatelja, koji će imati snage da kreiraju takav ambijent u kojem će biti sve manje onih iskušenja na koje ne možemo utjecati. Molim Allah Dželešanu da nas u tome pomogne, da nas ojača, osnaži, podari nam snage i mudrosti da iza sebe ostavimo one koji će kreirati ambijent sa što manje onih iskušenja na koje možemo utjecati. Da nas sačuva nemoći, da sve što ostane u našim rukama bude dova. Dova je uvijek naše oružje, međutim, neka pored dove imamo ono što nam je Allah Dželešanu rekao, pripremite protiv njih koliko god možete snage. Molim Allah da nas u tome pomogne i da vas sve nagradi što ste danas došli, da nastavimo ovu lijepu tradiciju druženja sa Allahovom knjigom, riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sa nadom i dovom da nam te riječi budu vodilja u našem svakodnevnom životu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.